Kandida je parazitska gljivica koja živi u svakom od nas u normalnim okolnostima. Nastanjena je u donjem dijelu crijeva i pod kontrolom je telesnog odbrambenog mehanizma jer je to prijateljska gljivica koja na određeni način stimuliše, ali i inhibira aktivnost crijeva. Dakle, kandida nije bakterija, već gljivica čija povećana prisutnost u organizmu može značajno da utiče na kvalitet života i opšte psihofizičko stanje. Ako određeni broj faktora koincidira sa oslabljenošću ovih odbrambenih sistema, kandida se može proširiti i u druge delove utrobe, tako da ova benigna vrsta gljive počinje da se širi i napada sluzokožu. Kad se to dogodi, ona hvata korene na sluzokoži organa za varenje, oštećuje je i tako omogućava prodiranje u krvotok delimično svarenih namirnica hrane, sa kojima u krvotok prodiru i različiti toksični elementi. Kad se to dogodi, ne samo da se ova gljivica širi i gnezdi po našem telu, nego izaziva alergijske reakcije usled toga što su neželjene čestice prodrle u krvotok. To dalje dovodi do slabljenja odbrambenog imunog sistema našeg tela. Simptomi u prvoj fazi mogu se zapaziti vrlo različiti simptomi, od kojih su posebno česti sljedeći: teškoće sa varenjem, nadimanje i pojava gasova, proliv ili zatvor, cistitis i tegobe u genitalno-mokraćnim organima, sindrom tegoba pred menstruaciju, bolne i iritirajuće menstruacije, osip u ustima ili vagini, depresija i anksioznost, zamor, letargija, migrena i druge glavobolje, učestale infekcije gornjih organa za disanje i čitav niz alergija. Činioci koji omogućavaju širenje kandide na ovaj način su brojni. Najvažniji su korišćenje antibiotika. Oni naravno ubijaju štetne bakterije, ali i one prijateljske koje kontrolišu kandidu u crevima. Korišćenje steroida, tu spadaju i preparati na bazi kortizona kao i pilule za kontracepciju, visok nivo šećera u telu i krvotoku, ishrana bogata šećerom kao i šećerna bolest sama po sebi pogoduje aktivnosti kandide s obzirom na to da se sve gljive najradije hrane šećerom. Svi drugi faktori koji slabe odbrambene imune funkcije, tu spadaju česte infekcije kao što su one do kojih dolazi u slučaju upale moždane opne, sindrom zamora posle virusne upale. Drugi činioci koji mogu smanjiti odbrambene funkcije organizma odnose se na toksično dejstvo teških metala, nedostatak nutritiva i opštu oslabljenost odbrambenih funkcija, bilo da su rezultat druge bolesti ili tekućeg alergijskog stanja. Testovi na kandidu postoje, oni nisu skupi, ali su međutim daleko od pouzdanih. Jedan od razloga tome je što svaki čovjek ima različitu aktivnost ove gljive. Problem je samo u brzini kojom se ona širi. Jednostavnim posmatranjem simptomske slike i upoređivanjem prethodnih i sadašnjih oboljenja može se sa priličnom sigurnošću reći da li postoji previše kandide u organizmu ili ne. Prirodno lečenje, ukoliko postoji veza između zapaženih simptoma i korišćenja antibiotika, steroida ili pak unošenja velikih količina šećera, ili su u posljednje vrijeme postojala razna oboljenja
ili su u toku virusne infekcije, herpes, Epstein-Barrov sindrom ili alergije, onda su svi izgledi da je riječ o povećanoj aktivnosti kandide. Tretman se sastoji u strategiji da se ova gljiva liši njene prirodne ishrane šećerom i da se dodaju specifični nutritivi i supstance koje kontrolišu ili pak ubijaju kandidu. To je često dugotrajan proces koji traje 6 pa i više mjeseci. U toku prvih nekoliko sedmica simptomi se mogu pogoršati pošto dolazi do uništavanja ove gljive u telu, pa zbog toga može biti potrebno da se i samo telo detoksifikuje. Takav program zahteva izbjegavanje unošenja u telo šećera u bilo kom obliku, uključujući i med. Tokom prvih nekoliko sedmica treba izbjegavati i unošenje voća kako bi se još više smanjio nivo šećera. Izbjegavanje hrane zasnovane na gljivama ili konzervirane hrane u većim količinama, s obzirom da je telo vjerovatno već senzibilizirano na gljive i da se imunni sistem brže oporavlja ukoliko se izbjegavaju ove namirnice. Izbjegavanje svih namirnica koje se zasnivaju na procesima vrenja. Korisna je upotreba sljedećih nutritiva: visokopotentnih acidophilus kultura u cilju ponovnog naseljavanja suzokože organa na varenje prijateljskim bakterijama. Ova bakterija koja se najčešće nalazi u jogurtu kao i bifidofaktor preporučuju se u dozama od 1/4 kašike jedanput, ukoliko je stanje teško 2 puta dnevno sa vodom između obroka. Biotin, odnosno vitamin B u dozama od 500 mikrograma dnevno, kompleks B vitamina dnevno u kapsulama koje ne sadrže gljivice. Beli luk i on ima jako antigljivično dejstvo i treba slobodno da bude korišćen u hrani ili uziman u kapsulama. Sok aloe vera je još jedna supstanca koja uništava gljivice. Nekoliko čajnih kašika treba piti dnevno zajedno sa vodom. Maslinovo ulje je efikasno u kontrolisanju razmnožavanja ove gljive s obzirom da sadrži olejičnu kiselinu. Dnevno treba uzimati najmanje 1 kafenu kašiku maslinovog ulja zajedno sa hranom. Vitamin C u dozama od 1 do 3 grama treba uzimati s obzirom da podstiče odbrambene funkcije. Sva ova sredstva zajedno sa ishranom koja treba u velikim količinama da sadrži namirnice bogate fibrinima, ovas, sveže povrće, integralne žitarice, sve vrste graška, semenke suncokreta, susama, bundeve, kao i odgovarajuću količinu proteina, pouzdano kontrolišu kandidu i istovremeno suzbijaju faktor zamora. Smije se jesti i bundeva, praziluk i sveža paprika kada je sezona. Mali oprez sa bundevom ima visok GI i naglo podiže šećer u krvi. I tu se misli na termički obrađenu bundevu. Sveža naravno nema visok GI. Postoji isprobana formula za potpuno izlečenje od kandide. Prvi korak, prvih 15 dana piti po kafenu kašičicu sode bikarbone uz ovu navedenu dijetu. Posle prelazimo na drugi korak. Drugi korak je da se jede sardina u biljnom ulju i tu bi mogla biti dobra Eva sardina. Hleb samo crni smije da se jede, 2 litra kisele vode, vrnci.
Svaki dan mora da se popije 1 litar jogurta AB kultura ili balans svaki dan. Gram šećera u bilo kojem obliku ne sme se unijeti, čak ni voće. Uporedo sa ovim uzimati ulje divljeg origana svaki dan 4 puta po 3 kapi. Ulje je dovoljno piti samo mjesec dana. Treći korak je da počnete svaki dan da pijete čaj od hajdučke trave. Doza mora da vam bude 600 ml minimalno 2 mjeseca. Čaj isključivo ako imate svoj domaći, a ako ne, onda od Josifa Pančića. Kad počnete posljednju fazu sa čajem, počnite postepeno da vraćate namirnice koje sadrže šećere, antibiotike zaboravite da postoje i uspjećete da izbacite tu napast iz organizma. Želim vam svima dobro zdravlje, veliki pozdrav.